Vrlo verovatno. Od ukupno 250.000 evra koliko Gorenje grupa donira kao pomoć regionu i to u aparatima i besplatnom servisiranju, 130.000 evra namenjen je za pomoć srpskom stanovništvu kome su ove stravične poplave uništile imovinu. Donacija će biti realizovana u saradnji sa Humanitarnim fondom B92 i Kriznim štabom Ministarstva privrede u saradnji sa Državnom agencijom SIEPA. Novac koji preostane nakon donacije aparata iskoristit će se za kupovinu pelena, sredstava za ličnu higijenu i drugih sredstava neophodnih porodicama sa decom. Evo, toliko za danas.